Ukrajina je rasporedila 120.000 vojnika duž granice sa Belorusijom, a Minsk je preduzeo uzvratne akcije, izjavio je predsjednik Republike Belorusije Aleksandar Lukašenko u intervju za televiziju Rusija 1. Granica je minirana kao nikada ranije, posebno je istakao. Ukrajinski dronovi, dodaje Lukašenko, redovno narušavaju jugoistočne granice zemlje. S tim u vezi Minsk je prinuđen da reaguje kako bi osigurao bezbednost granica. 9. avgusta je u vazdušnom prostoru Belorusije otkriveno 10 jedinica bespilotnih letelica koje su putovale sa teritorije Ukrajine. Svi su uništeni. S tim u vezi Lukašenko je naveo da je Minsk Kijevu preneo informaciju da bilo kakve provokacije sa ukrajinske strane neće ostati bez odgovora. Predsjednik Belorusije je naglasio da su Ministarstvu odbrane i Generalštabu data uputstva da preduzmu mere za pouzdanu zaštitu bezbednosti zemlje.